Tokom Drugog svjetskog rata u Srbiji je ubijeno 90% članova jevrejske zajednice, a pred današnjom generacijom moralna je obaveza da ispravi deo nepravde i koliko god je moguće otkloni posljedice holokausta, kažu u Agenciji za restituciju, očekujući da će ovaj zakon biti usvojen u roku od 6 mjeseci. Otvara se posljednje poglavlje restitucije u Srbiji, jednog procesa koji traje već skoro 24 godine. Posljednji korak, odnosno posljednja zakonska pretpostavka je donošenje zakona o vraćanju imovine koja je oduzeta kao posljedica holokausta. On je objasnio da su u drugim državama, kada je reč o imovini bez naslednika koja je oduzeta od Jevreja, obično formirani fondovi kojima zajednički upravljaju država i jevrejska zajednica. Srbija će imati specifična rešenja, ali okvir je taj da se formira entitet kojim bi upravljala jevrejska zajednica, država i eventualno neko iz svetske jevrejske zajednice, objasnio je Sekulić. Ambasador Izraela Jozef Levi podsjetio je da je na teritoriji nekadašnje kraljevine Jugoslavije ubijeno oko 67.000 Jevreja. Nalazimo se pred ozbiljnim zakonskim, moralnim i filozofskim pitanjem. Ti ljudi su živjeli u nekim stanovima, za sobom su ostavili sinagoge, škole, fabrike i imanja i šta se događa sa tom imovinom posle njihovog ubistva? Šta je sa onim porodicama koje su istrebljene do posljednjeg člana? Pitanje je složeno, ali nije nerešivo. Ekonomske mogućnosti Srbije su niske, ali su očekivanja niska. Ne govorimo o nekim dramatičnim iznosima. Ovo je naprosto pokušaj da se dosegne pravda u jednoj državi koja shvata kakvim su zločinima Srbi i Jevreji bili zajedno izloženi tokom nacističke okupacije. Levi je naglasio da potreba da se reši pitanje jevrejske imovine koja je ostala bez naslednika ni na koji način nije uperena protiv Srbije i da neće pred nju staviti nemoguće finansijske obaveze. Kako je objasnio, ovo pitanje sa ekonomskog stanovišta nije toliko komplikovano u Srbiji koliko u nekim drugim evropskim zemljama, kao što je Poljska, gde je postojala brojnija jevrejska zajednica.